Dobar dan u vijestima. Prije svega TV1 svim damama želi sretan 8. mart. Članovi predsjedništva Narodne stranke Radom za boljitak uputili su pismo upozorenja i zahtjeva na adrese kabineta predsjednika Federacije, ambasadora 12 zemalja članica PIK-a te OHR-a. U pismu zahtijevaju sastanak te sprečavanje nastavka bilo kakvih rekonstrukcija vlasti, posebno na federalnom nivou, dok se ne riješe pitanja Sejdić-Finci i državna imovina. Tvrde, zbog trenutne političke situacije ugrožena je opstojnost države. Ukoliko se bilo šta ne riješi do aprila, iz ove stranke najavljuju organiziranje masovnih protesta. Ukoliko šestorka, odnosno četvorka, ne završi ovaj proces u četvrtom mjesecu, prvomajski, odnosno majski ili svibanjski praznici, odnosno i taj mjesec, sigurno Narodna stranka Radom za boljitak, mi ćemo osobno organizirati masovne proteste vezano zbog toga, zbog nenapretka Bosne i Hercegovine na neki način, da prisilimo političare da donesu ono što, da rade svoj posao i donesu ono što im je zadatak. Zapošljavanje mladih, nove investicije, nova radna mjesta moguće su samo uz jedan kvalitetan, dobar rad i organizovan rad svih u ovoj državi, a toga danas nema i toga ne vidimo na nekom skorašnjem vidiku. Sastanak lidera četvorke na kojem bi trebalo biti razgovarano o implementaciji presude u predmetu Sejdić-Finci trebalo bi biti održan naredne sedmice u Sarajevu, kazao je predsjednik HDZ-a 1990 Božo Ljubić. Dodao je da su početkom ove sedmice osobe političko-tehničkog profila iz njihovih stranaka pokušavale doći do određenog modela. Međutim, model se očito mora dogovoriti na nivou lidera političkih stranaka. Visoki predstavnik Valentin Inzko očekuje da će odgovorni zvaničnici i institucije konačno uraditi svoj posao, izjavio je glasnogovornik OHR-a Oleg Milišić. Međunarodna zajednica više od 4 godine od perioda kada je Borjana Krišto bila predsjednica Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine apelira na vlasti da ispune svoje obaveze i imenuje sudije u Ustavnom sudu Federacije bez odgađanja. Međunarodna zajednica može pomoći političarima kada postignu dogovor, ali ono što je potrebno jest politička volja da se postigne konstruktivan kompromis te da zvaničnici i institucije ispune svoje obaveze u skladu sa Ustavom i zakonom. Jedinstveni zakon o povoljnijem penzionisanju boraca neće poslužiti njegovoj svrsi. Naprotiv, takav zakon unosi nered među ovom populacijom. Vlada krši zakone, tvrde iz Udruženja penzionera vojnih osiguranika, te najavljuju tužbe ukoliko dođe do usvajanja ovog zakona. A jedan od razloga, između ostalih koji su prethodnici naveli, bi trebao biti da se ovaj zakon ne usvoji, jer će to biti poplava tužbi. Razloga za tužbu, tvrde predstavnici ovog udruženja, je mnogo. Kršenje zakona prvi je u nizu. Vlada ovim prijedlogom krši opšti zakon o penzijsko-invalidskom osiguranju u Federaciji, član 3, koji jasno kaže da je penzija imovinsko pravo i da niko nema pravo da je ograniči ili ukine. Mi smo i prevareni. Ponuđeni su nam jedni uslovi, dati su nam i sa sve čine da ono što su nam obećali i dali da nam uzmu. Ako se ovaj zakon usvoji, neupitno je da će penzije biti smanjene. Takozvane visoke vojne penzije, preko 9800 ljudi od visokih vojnih penzija primaju penziju 310 maraka. Ostalih 40 i nešto posto primaju prosječnu penziju, negdje oko 570 maraka. Tačno je da generali Armije Republike Bosne i Hercegovine po uredbi 3 imaju 1778 maraka penziju. I tih je penzija u Federaciji 68. Ja razumijem i one ljude koji će u ovom situaciji sad neke 2000 maraka penzije doći na 1500 ili oni koji su imali 1500 doći na 1200, ali jednostavno ovakav sistem i ovaj način neodrživ, to bi konačno se dovelo do priličnog urušavanja i penzijnog sistema ili fiskalne stabilnosti Federacije Bosne i Hercegovine. Ovaj zakon jedan je od uslova za novu tranšu s MMF-om i mora biti usvojen do kraja ovog mjeseca. O njemu će se raspravljati na sjednici Vlade Federacije u ponedjeljak. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine predložilo je produženje pritvora za 3 mjeseca za 11 lica osumnjičenih za organizovani kriminal, uhapšenih u policijskoj akciji Lutka. Produženje pritvora predloženo je za Bojana Cvijana, Benana Bdorića, Muhameda Ramića, Seada Robovića, Edina Ahmetspahića, Ljubišu Lalovića, Marka Krajišnika, Dragana Vujčića, Vladana Parađinu, Dragana Jevtovića i Benjamina Halilovića. Za ostala lica koja su uhapšena u ovoj akciji predložene su mjere zabrane, koje podrazumijevaju zabranu napuštanja mjesta boravka, odnosno kućni pritvor.
Danas se obilježava 8. mart, Međunarodni dan žena. Međutim, položaj žena u Bosni i Hercegovini još uvijek nije na nivou kakvom bi trebao da bude, tvrde u Agenciji za ravnopravnost spolova. Kontinuiran rad na osnaživanju žena i u njihovom uključivanju u sve sfere društva bit će osnovni zadatak ove agencije u budućnosti. Mogućnosti zaposlenja, jednake plaće, angažiranost žena u politici, u biznisu i drugim sektorima društva samo su neke od sfera društva u kojim žene još nemaju ravnopravan položaj. Mi čvrsto vjerujemo da bi BiH imala puno više koristi od toga da je više žena uključena u sve sfere društva, radeći naravno na pitanjima koja su od interesa za sve građane. Prioritet u budućnosti će biti borba protiv nasilja nad ženama, ali i osnaživanje žena u svim sferama društva. Čini nam se da ekonomskim osnaživanjem žena to je način na koji praktično prevazilazimo sve pomenute probleme. Jednaka prava muškaraca i žena je nešto na čemu NATO u Bosni i Hercegovini i širom svijeta intenzivno radi i iz tog razloga smatraju da je današnji dan jako značajan. Mišljenja su da je položaj žena u oblasti sigurnosti i odbrane sve bolji. Mi konkretno sarađujemo sa Ministarstvom odbrane Bosne i Hercegovine i sa oružanim snagama Bosne i Hercegovine da poboljšamo kvalitet života i rada pripadnica oružanih snaga u njihovim kasarnama, kada govorimo o uniformama koje nose i kada govorimo o jednakim mogućnostima treninga, obuke i usavršavanja u Bosni i Hercegovini. Nije više samo priča da se dobije cvijet, nije priča da se dobije poklon, priča je da vidimo gdje hoćemo da žene vidimo unutar bosansko-hercegovačkog sistema. Sada sa jednim argumentima nastupamo i nastojimo, ako ništa drugo, a ono bar tokom 8. marta, da te naše rezultate napravimo krajnje vidljivim za javnost Bosne i Hercegovine. Rezultati bi bili još vidljiviji, poručuju iz ovih institucija, ako se nastavi provedba UN rezolucije Žene, mir i sigurnost, koja u sebi ima puno ciljeva gender akcionog plana i koja bi dovela do ekonomskog, socijalnog i političkog osnaživanja žena. Bosna i Hercegovina će ovog 8. marta pristupiti Istanbulskoj konvenciji. Inače smo jedina zemlja u regionu koja nije potpisala navedenu konvenciju. Radi se o konvenciji koja je prvi evropski pravno obavezujući instrument na ovom području koji identificira mjere za sprečavanje svih oblika nasilja i diskriminacije nad ženama, uključujući psihičko, fizičko i seksualno nasilje, praćenje, prisilne brakove i genitalno sakaćenje žena, te ukazuje na povezanost rodno uvjetovanog nasilja i rodne ravnopravnosti. Povodom Međunarodnog dana žena, ali i protiv sve češćeg nasilja nad ženama, nekoliko stotina žena marširalo je u indijskoj prijestolnici New Delhiju. Prava žena su postala nezaobilazna tema u Indiji nakon višestrukog silovanja djevojke u autobusu New Delhiju 16. decembra. Borimo se protiv zločina koji se desio 16. decembra kada je djevojka silovana. Demonstriramo već 75 dana. Želimo da 6 silovatelja objese, uključujući i maloljetnika. Također, treba nam zakon koji bi spriječio silovanja, da muškarce bude previše strah da siluje. Moskovska policija uhapsila je 10 aktivista koji su protestirali protiv zatvaranja članica ruskog punk benda Pussy Riot. Protest ispred Ruskog ministarstva pravosuđa je simbolično zakazan za Međunarodni dan žena. Tri članice ove grupe dobile su po 2 godine zatvora, a jedna od njih je kasnije puštena nakon uložene žalbe. Međutim, njena presuda nije poništena. Nađa mi je rekla da 8. dan nije dan žena, to je dan oslobađanja žena. To je vrlo važno. Stanje u kojem se nalaze Nađa i Maša ukazuju na to da se moramo i dalje boriti za ženska prava. Venezuela i cijeli svijet se danas opraštaju od preminulog predsjednika Hugo Chaveza. Sve njegove pristalice zamoljene su da dođu u odjeći u bojama venezuelanske zastave. Nakon ispraćaja, posmrtni ostaci Hugo Chaveza bit će izloženi u Vojnoj akademiji narednih 7 dana, kako bi građani imali dovoljno vremena da se oproste od njega. Tijelo će mu nakon toga biti balzamirano. Eterna entre América del Sur. En este momento Uruguay también se hace presente, un país que también ha atravesado el canciller de Guinea Ecuatorial, hablando del África nuevamente, Verónica, hace presencia. Como para poder describir este momento tan histórico que estamos viviendo. Vijeće sigurnosti UN-a jednoglasno je usvojilo oštrije financijske restrikcije Sjevernoj Koreji kao odgovor na treći nuklearni test koji je izvela ta zemlja. Nakon što su izglasane nove sankcije, Sjeverna Koreja je objavila da prekida sporazume o nenapadanju zaključene sa Južnom Korejom i da ukida crveni telefon između dviju zemalja.
Rezoluciju su napisale Sjedinjene Američke Države i Kina, najbliži saveznik Sjeverne Koreje. Poruka je jasna, međunarodna zajednica osuđuje testiranje balističkih projektila kao i nuklearne testove, čime Sjeverna Koreja stalno krši rezolucije Vijeća sigurnosti. They increase North Korea's isolation and raise the cost. Sankcije povećavaju izolaciju Sjeverne Koreje kao i cijenu njenog prkošenja međunarodnoj zajednici. Cijeli svijet je ujedinjen u odanosti denuklearizaciji Korejskog poluotoka. Usvajanje rezolucije samo po sebi nije dovoljno. Želimo da vidimo punu implementaciju rezolucije. Najveći nam je sada prioritet smanjiti tenzije, smiriti vatru i fokusirati se na diplomatiju. Cilj novih sankcija je otežavanje finansiranja i nabavka materijala za nuklearne programe, praćenje nezakonitih diplomatskih aktivnosti, kao i intenziviranje inspekcija tereta koji izlazi i ulazi u Sjevernu Koreju. Među zabranjenom robom nalaze se i jahte, sportski i luksuzni automobili, kao i određeni nakit za sjevernokorejske elite. Mnogi diplomati u Vijeću sigurnosti ističu da uspjeh novih mjera uveliko zavisi o volji Kine, sjevernokorejske saveznice, da ih provede. Zbog najave o novim sankcijama, Sjeverna Koreja jučer zaprijetila Sjedinjenim Američkim Državama da će iskoristiti svoje pravo na preventivni nuklearni napad. North Korea will pay dear price. Sjeverna Koreja će platiti visok ceh za sve protuzakonite aktivnosti i zločine. Žalosno je to da Pyongyang daje niz zapaljivih izjava koje su usmjerene na Južnu Koreju i druge države članice UN-a. Sjeverna Koreja prijeti da će poništiti korejsko primirje od 1953. i pretvoriti neprijatelje u more plamena. Sve to jer smatraju da imaju pravo na preventivni nuklearni napad. Provokacije Sjeverne Koreje, da li su one retoričke ili fizičke, sasvim su neprihvatljive. Mogu vam reći da su SAD u potpunosti osposobljene da se odbrane od bilo kakvog napada balističkim projektilima. Tenzije između Sjeverne i Južne Koreje su se povećale nakon što je Sjeverna Koreja lansirala raketu u decembru i izvela treći nuklearni test 12. februara. Oba testa krše rezolucije Vijeća sigurnosti koje zabranjuju nuklearno testiranje i testiranje balističkih projektila.